Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ukazom je raspustio Narodnu skupštinu i raspisao vanredne parlamentarne izbore za 17. decembar. Ranije danas predsednik Skupštine Vladimir Orlić raspisao je izbore za odbornike Skupština gradova i Skupština opština u Republici Srbiji za 17. decembar. Predsednik je istakao da je veoma važno da Srbija sačuva mir, stabilnost i unutrašnju koheziju i pokaže demokratičnost. Kako je iz vlade navedeno, održavanje novih parlamentarnih izbora u postojećim okolnostima obezbedilo bi viši stepen demokratičnosti, smanjenje tenzija koje se stvaraju između suprotstavljenih opcija u društvu, odbacivanje isključivosti i govora mržnje i afirmisanje prava na slobodno iznošenje mišljenja i stavova o određenim političkim, ekonomskim i drugim pitanjima, uključujući i dalju afirmaciju evropskih vrednosti. U Srbiji je od danas struja skuplja za 8%, a cena gasa će biti viša za 10%. Ovo je treće poskupljenje od početka godine. Prema cenovniku koji je objavila Elektroprivreda Srbije od novembra, kod dvotarifnih brojila, jeftiniji kilovat struje u zelenoj zoni, gde spada potrošnja do 350 kilovata, košta će 2277 dinara umesto sadašnjih 2084 dinara. Vlada Srbije je 26. oktobra izmene uredbe o energetski ugroženom kupcu koje predviđaju da penzionerima sa minimalnom penzijom računi za struju budu niži za dodatnih 1000 dinara do kraja grejne sezone. Domaćinstva i mali kupci električne energije na garantovanom snabdevanju moći će od danas na sajtu Elektroprivrede Srbije da koriste novi portal za preuzimanje e-računa i elektronsko plaćanje uvid u račun, saopštila je Elektroprivreda Srbije. Kako se navodi u saopštenju, domaćinstva i mali kupci sada će imati brz i jednostavan pristup e-računu odmah po formiranju mesečnog zaduženja pre štampanja i distribucije uobičajenom poštom. Ministarka zdravlja Danica Grujičić najavila je danas da će za svu decu do 18. godine koja boluju od dijabetesa biti omogućeni besplatni senzori, a da je u sledećem kreditu Svetske banke planirano da se u Bukovičkoj banji napravi hotel gde će oba roditelja biti 3 nedelje sa svojim detetom dijabetičarom i proći svu neophodnu edukaciju. Vozači u Srbiji od danas imaju zakonsku obavezu da na vozilu budu postavljene gume za zimsku upotrebu ukoliko je na kolovozu sneg, led ili poledica. Ta obaveza traje do 1. aprila. Agencija za bezbednost saobraćaja podsjetila je da su pneumatici za zimsku upotrebu preporučljivi i kada su kolovozi suvi, ako su temperature niže od 7 stepeni. Na ovim temperaturama pneumatici za letnju upotrebu gube svoju najvažniju karakteristiku, dobro prijanjanje, a njihov zaustavni put prilikom kočenja je i do 2 puta duži od uobičajenog traga koji ostavljaju pneumatici za zimsku upotrebu. Poslednjih godina se dosta radilo na rekonstrukciji kuće narodnog heroja Janka Čmelika. U ovom objektu, koji je postao spomen kuća u kojoj se pored izložbe iz narodnooslobodilačkog rata i života ovog narodnog heroja, nalaze se i 2 etno sobe, jedna slovačka i jedna srpska, a zbog radova trenutno je zatvorena za posetioce. U okviru projekta Pazova kuća za nas, konzervacija, restauracija i revitalizacija kuće narodnog heroja i sedište muzejske zbirke. U toku su radovi na završnoj fazi koju finansira Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama i opštine Stara Pazova. Nedavno je završena spoljna fasada i kuća je ponovo okrečena u plavu boju. Do sada je u okviru zbirke prikupljeno oko 3.500 predmeta. Za posetioce bi trebalo da bude ponovo otvorena do kraja godine. Ujedno bi trebalo i zvanično da bude registrovana muzejska zbirka. 53. smotra dramskog stvaralaštva Slovaka u Vojvodini, Pozorišni lovor, počela je u Staroj Pazovi prethodnog petka. U okviru festivala do sada su u takmičarskom delu nastupili pozorišni stvaraoci iz Pivnica, Kovačice i Vojlovice, Pančeva, a nakon večerašnje predstave na programu će biti još 2. U petak će od 18 časova nastupiti pozorište iz Bačkog Petrovca sa predstavom Moskva Petuški, a od 20 časova amateri iz Novog Sada sa komandom
gromadom ženski razgovori. Zatvaranje 53. pozorišnog lovora i proglašenje najboljih ostvarenja biće u subotu 4. novembra, kada će u čast nagrađenih nastupiti gostujuće pozorište iz Puhova i Slovačke. Vreme sutra promenljivo, oblačno i na severu suvo, u ostalim krajevima zemlje mestimično sa kišom ili kratkotrajnim pljuskovima. Najniža jutarnja temperatura do 10, najviša dnevna sutra do 21 stepen. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.